Oblačno i hladnije uz često kišu i pljuskove, na sjeveru će biti i pljuskova sa grmljavinom uz obilnije padavine. Krajem dana sutra padavine slabe i postepeno prestaju. Maksimalna temperatura danas je bila od 14 do 22, dok će sutra biti od 11 do 17 u višim predjelima od 7 stepeni. U četvrtak oblačno i hladno uz slabu kišu koja prestaje tokom dana, a na jugu i jugozapadu uglavnom suvo uz postepeno razvedravanje i malo toplije. Popodne lokalno na jugu je moguć kratkotrajni pljusak. Uveče u svim predjelima suvo uz razvedravanje i temperaturu od 14 do 20. stepeni. U petak pretežno sunčano i toplije uz promjenjivu oblačnost i vrlo slabe prolazne padavine samo ponegdje na istoku. Dnevna temperatura od 18 do 24. U subotu sunčano i toplo uz temperaturu od 18 do 24 stepena Celzusova.